Početkom godine svet preduzetništva Srbije doživio je nova taksativna opterećenja. U odnosu na 2009. godinu taksa za isticanje firme, kao i 14 drugih taksi, povećane su u proseku za 114%. Danas, 4. juna u Zemunu, u prostorijama Unije poslodavaca Srbije, biće održana konferencija posvećena visokim firmarinama. Od 2009. godine na ovamo došlo je do naglog skoka firmarine i usled toga konferencija se danas održava u prisustvu rukovodstva Unije poslodavaca Srbije, kao i brojnih preduzetnika. Veliki broj preduzetnika iz Beograda odazvao se pozivu na konferenciju i bio je spreman da ukaže na probleme u poslovanju nastale povećanjima taksi u 2010. godini. Ne ponavljajući fraze koje obično srećemo u govorima političara, preduzetnici su govorili o praktičnim problemima sa kojima se susreće mala privreda u Srbiji. Država ne radi ništa na tome da se podstakne rad. U Srbiji vam proizvoljno svaka lokalna samouprava kako god hoće podiže lokalne komunalne takse u nekim nemogućim rasponima. Mi smo imali čak apsurd jedan u Vrnjačkoj Banji, da su lokalne takse u jednoj godini podignute sa 9.000 na 200.000 dinara. Znači 2.000 i nekih 400%. Sve takse o kojima pričamo su u stvari nevidljivi porezi. Porez je u stvari ono da ti platiš državi ili nekome nešto od čega si zaradio nešto. Kada imamo takse, mi imamo nevidljive poreze, odnosno radio, ne radio, svirati radio, ti to moraš da platiš. Da li je to taksa za isticanje firme, da li je to opet komunalna taksa za isticanje firme, da li je to neka od ovih taksi za koje čujem da postoje po raznim opštinama, kao što čujem da će da nam uvedu taksu za ulično osvetljenje, taksu za privezivanje broda, čamca, ovoga, onoga. Znači, to su sve stvari koje mora poslodavac da plati, bez obzira na to koliki je njegov realan promet. Preduzetnici su takođe istakli problem prevelikih davanja koje moraju dati državi za zapošljavanje radnika u svojim firmama. Po njima, prevelike takse vode direktno ka zatvaranju firmi i pojavi rada na crno. Davanja najveća koja nas pogađaju, to su doprinosi za radnike. Ako mu dam 100 dinara platu, ja 70 dinara treba dam državi za radnika. Znači, mora da se insistira na tome da se provere, to je taj novi sistem zoniranja, jer očigledno nešto tu nije u redu, i da se proveri taj određivanje, zapravo kategorizacija po šiframa delatnosti. Najbolje je da se pokrene medijski kampanja povodom ovih pitanja, jer oni su to zataškali totalno. Kao jedan od problema istaknuta je velika neorganizovanost samih preduzetnika. Vlado Čučković, vlasnik kompanije E-Srbija, ponudio je internet kao model udruživanja i zajedničkog delovanja preduzetnika. I tu ljudi se organizuju po opštinama i u 8 opština već i beogradskih postoje koordinatori koji rade na tome da se formiraju udruženja. Znači, posjetite sajt doletakse.com, registrujte se i odmah ćete videti koje su firme registrovane sa područja Beograda. Negde oko 200 firmi je do sad registrovano. Nakon završetka sednice, ekipa emisije Preduzetnik razgovarala je sa Boškom Savkovićem, generalnim sekretarom Unije poslodavaca Srbije. Ja imam običaj da za privredu Srbiju potrebim jedan termin koji je više mehanički. Postoji u mehanici nešto se zove donja granica trpnosti. To je moment kada god neku telo pritisnete na jedno mesto, ono stoji. Jednom časa molekuli počnu da se deformišu i to počinje da se uvije. Ovo časa se privredu Srbiji nalazi na donjoj granici trpnosti.